أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وفرتك. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، هوالا الله وزمشنوم господару svih svjetova, njega obožavamo, od njega pomoć, oprost i uputu tražimo. Svjedočim da je uzvišeni Allah jedino istinsko božanstvo koje zaslužuje da se obožava. Jedan jedini je i nema sudruga ni u čemu. I svjedočim i tvrdim da je Muhammed sin Abdullahov, Allahov poslanik, Allahov rob i poslanik. Neka su Allahovi dželle ve'ala najlepši blagoslovi i selami na njega, na njegovu cijenjenu porodicu, na sve njegove ashabe i na sve sledbenike njegovog sunneta do sudnjeg dana. Amin. Ja rabbel alemin. Amma ba'd. Braćo moja draga, poštovani vjernici, uzvišeni Allah je stvoritelj svega. Stvorio je zemlju i nebesa ogromna, koja je nakitio zvijezdama, suncem, mjesecom i ostalim nebeskim tijelima. Na zemlji je stvorio razne blagodati i ni'mete. Mnogobrojna stvorenja je zemljom razasuo, nafaku nam je dao, vodu nam sa nebesa spušta, bez koje je život nemoguć. I čovjeka je stvorio kao najčasnije svoje stvorenje i biće. I sve to što je stvorio, čovjeku je podčinio. Nama je dao da koristimo. Sve što okom vidiš, to je zbog tebe stvoreno, čovječe. Da se koristiš i da uživaš u nijametima gospodara nebesa i zemlje. Ali nije ti to dao bez obaveze. Nije to Allah čovjeku dao bez da mora čovjek da mu se zahvali. Odnosno, jedina obaveza čovjeka na svim tim blagodatima jeste zahvalnost Allahu dželle ve ala. Obaveza čovjeka jeste da kaže La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Jedino je Allah istinsko božanstvo koje zaslužuje da se obožava i Muhammed je Allahov poslanik. A da li znamo šta to znači? Da li je dovoljno izgovoriti samo ove riječi?
reći i završiti sa svojom obavezom i da poslije možemo da radimo i da živimo kako hoćemo i da nećemo odgovorni biti. Ova riječ, braćo moja, ima jako značenje, ima veliku poruku. Ova riječ znači da si samo Allahov rob i ničiji više. Da se Allahu pokoravaš i nikome više u onome što Allah traži. Da Allahu sećdu učiniš kroz namaz, ali nije dovoljno samo sećdu učiniti i taj pokret u namazu obaviti, a da nakon toga čim izađeš, radiš šta hoćeš i kako hoćeš. Treba cijelim svojim životom sećdu Allahu da činiš, jer kada sećdu jednom Allahu učiniš u namazu, ti si se obavezao da ćeš i van namaza, i van džamije, i u svojoj kući, i u svojoj porodici, i na svome poslu, i u svom društvu sećdu Allahu činiti. To jest, Allahu pokoran biti. I ponašati se onako kako Allah traži. Ispunjavati njegove naredbe, a izbjegavati njegove zabrane, odnosno harame. Uzvišeni Allah od čovjeka traži da se uzdigne visoko, da bude slobodan čovjek. A jedina sloboda se ostvaruje u pokornosti Allahu dželle ve ala, u robovanju Allahu i nikome više. Jer kada čovjek ne robuje Allahu uzvišenom, onda robuje raznim stvorenjima i raznim idolima, idejama i idolatrijama, mušičkim, dakle, božanstvima, da nas Allah uzvišeni toga sačuva. I uvijek postoji to robstvo. Postoje pokušaji onih ljudi koji hoće da se uzdignu iznad Allahovih stvorenja, iznad granice čovjeka, pa hoće druge ljude da pokore, da ih zloupotrijebe, da ih drže kao robove i da ih drže kao taoce, da im daju koliko hoće i da im uzimaju koliko hoće. To su inspiracije onih bolesnika koji su umislili da su božanstva i koji misle da mogu da pokoravaju koga hoće i kako hoće. A to su najgora stvorenja kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato je poruka ashaba bila i poruka Resulullaha sallallahu alaihi wa sallam: došli smo, o čovječanstvo, da oslobodimo ljude od robovanja ljudima i stvorenjima i da bi ljudi robovali samo gospodaru svih stvorenja, stvoritelju svih stvorenja i svjetova, jer jedino on zaslužuje robovanje. Jer jedino on zaslužuje tu pokornost i tu odanost. Braćo moja, Allah je sve radi čovjeka stvorio da bi ponosan i uspravan bio, da bi se samo pred njim ponižavao. Zato kažu učenjaci, pogledajte koliko Allah brine o obrazu i časti i ugledu vjernika i čovjeka. Pa kaže islamsko šerijatsko pravilo: nije dozvoljeno, niti treba, u stvari ne treba vjernik, ako nema novca,
da ode na hadž, ne treba da se pozajmi da bi obavio hadž. Da li znaš zašto? Zato što Allah ne želi od čovjeka da se ponižava pred nekim da bi obavio neku šerijatsku dužnost. I nije propisano čovjeku vjerniku da se uzajmi kod ljudi da bi zaklao primjera radi kurban. Preče mu je da sačuva svoju čast i svoj karakter, nego da se pozajmi da bi obavio ovu dužnost. Zašto to? Poruka je veličanstvena. Allah želi od tebe, mumine, da si ponosan, da si dostojanstven, da si pristojan i uspravan, da nikome ne moraš govoriti hvala, osim onome kome to mora. Treba da smo zahvalni, ali ako ne treba, ne smijemo se ponižavati, ne smijemo se ponižavati da bi nekome, dakle, govorili hvala bespotrebno. Braćo moja, zato je Allah naredio preko sunneta Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam da se muslimani organizuju kroz institucije, kroz institucije džamije, kroz institucije države, pa je Rasulullah državu napravio. Ali šta je cilj tih institucija? Zašto je naređeno muslimanima da imaju svoju državu i svoje institucije? Da li znate? Je li zato što je država cilj sama za sebe ili zbog nečega drugog? Ne! Već je cilj organiziranja i postojanja institucija i države da bude u službi narodu. Da im bude servis, da im bude hizmet, da im hizmećari. Zbog toga institucije postoje. Zbog toga se institucije prave, braćo moja draga. Jer nije ta institucija svetinja. Ona bez ljudi ne vrijedi ništa. Institucije kada ljude pate i kažnjavaju, bolje je da ne postoje nego da postoje. Mi trebamo ove stvari da shvatimo, braćo moja draga. I ispravno da se ponosimo. Jer mi koji smo muslimani i mi posebno koji smo praktikanti i koji Allahu srdu obavljamo, najpreči smo ovo da znamo. I najpreći smo da imamo najveću svijest o ovome. Međutim, mjerila su se pomjerila, odnosno poremetila. Poremetila su se sva normalna mjerila i pravila. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam nam je govorio o tome vaktu. Kada se sve stvari iznaopače i pa je govorio, kako bileži imam Ahmed, hadis koji, kada ga čuješ, toliko ti ubjeđenje poraste u istinitost Resulullahovog poslanstva, da ga je Allah poslao sa tim informacijama i da mu ih je on objavio. Kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallam, jeti ale nasi senevatun hadda'at, doći će ljudima godine i vremena koje će biti ili koja će biti puna prevara. Šta će biti u tom vaktu, o Allahov poslaniče? Poslušaj i razmisli o svojoj stvarnosti. Yukethebu fiha sadit. U tom vaktu će se ispravni čovjek, istinit čovjek, smatrati lažovom. I ljudi će govoriti, laže, miskin, jadnik. On istinu govori, ljudi znaju što istinu govori, ali će ga namjerno smatrati lažovom, da bi sakrili istinu koju donosi. وَيُسَدَّقُ فِيهَ الْكَذِبُ. A lažov će se smatrati čovjekom koji govori istinu. La ilaha illallah. Lažov
koji ima slatku priču, koji ima demagogiju, obmanu, koji izlazi, oko mu se ne mrdi, laže ljude, cijel vijek i opet ljudi kažu, maša Allah, šta lijepo priča. Zatim, šta će se događati u tom vaktu? وَيُؤْتَمَنُ الْحَائِنُ Čovjek koji će biti bez emaneta i odgovornosti, izdajnik, će se smatrati čovjekom povjerljivim, odnosno povjerljivim čovjekom. Izdajnik koji je sve izdao, i svoju vjeru, i svoju porodicu, i svoj narod, i ćefin smrtve majke bi prodao, a ljudi kažu, to je povjerljiv čovjek. وَيُحَوَّنُ فِيهَ الْأَمِينُ I u tom vaktu će se povjerljivi čovjek emin smatrati izdajnikom. La haula wala kuvvete. Karakteran i pošten čovjek koji radi na halal način, ljudi će reći, to je jadnik, miskin, ne može da se snađe. A ljudi koji su korumpirani, ljudi koji kradu, ljudi koji se bave haramom, ljudi koji drogu prodaju, ljudi koji truju djecu, kažu, snalažljiv, vozi dobru jahalicu. Haram mu bila ako je od harama i haram mu je. Sve mu je haram. I ljudi mu se dive. Nije problem. Njega je šejtan zaveo. Veći je problem ovima koji mu se dive. Umjesto da kažu, bješte ljudi, bješte djeco, bješte omladina od tog puta. To je put šejtana. To je put. Dakle, proklestva i harama, nemojte se na taj način hraniti. Bolje nam je da budemo siromašni, nego da imamo šta? Na haram način. I Bog zna koliko imetka. To je poremećenost pravila, braćo moja draga. Oni koji zaslužuju funkcije, oni koji zaslužuju emanete, a to je Allah naredio da se daje. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah vam naređuje da emanete, obaveze i poslove i funkcije dajete u povjerenje onima koji su ih dostojni. Naopako se radi. Daju se funkcije onima koji su podobni, a ne onima koji su sposobni. A Resulullah sallallahu alaihi wa sallam kaže Iza usnide l'amru ila gajri ahli fentaviri sa'a. Kada budu povjeravane stvari od emaneta onima koji ih nijesu dostojni, čekaj sudnji dan. Čekaj propast za ljude. Zato, braćo moja draga, obaveza nam je da izgrađujemo visoku svijest kod naših ljudi. I treba da poštujemo sebe. Treba da poštujemo svoju vjeru, interesi Islama i našeg naroda i svih muslimana i nacionalni interesi koji se ne kose sa Islamom iznad su svakog čovjeka. Iznad svakog pojedinca i kogod prekrši te granice i te propise ne zaslužuje tvoju podršku i ne zaslužuje da mu budeš šta? Pomoć i da mu budeš, dakle, podrška u tom poslu. Jer ćemo biti pitani kod gospodara nebesa i zemlje. Bićemo pitani kod gospodara nebesa i zemlje za svaku riječ koju smo izgovorili, za svako djelo koje smo uradili i za sve što smo napisali i učinili našim dakle tijelom. Zato, braćo moja draga, da bi obezbijedili sebi dostojan život i našoj porodici i našem evladu, moramo brinuti o sebi. Moramo znati šta se sprema za ovo parče zemlje i suprotstaviti se svakom onom
ko želi da nas pomjeri sa ovih naših pragova, pragova od naših djedova i od naših predaka. Jer nema nama niđe lepše nego ovdje gdje smo se rodili. A obaveza nam je da glas istine, da glas islama i da glas pravde podignemo visoko i da ga branimo, i da ga branimo na svakom mjestu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas pomogne. Molim Allaha dželle ve ala da nas učini od onih koji razumiju islam. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od svojih pravih istinskih robova. Zaista je Allah subhanahu wa ta'ala to kada učini i on je milostiv. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'u wa astaghfiru Allaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim.